Uz državnu himnu, svečanu pesmu Republike Srbije, paljenjem olimpijske sportske vatre i vatromet, u velikoj dvorani Novosadskog Spensa počele su 12. olimpijske igre učenika Republike Srbije. Sportsku manifestaciju, kojoj će učestvovati više od 6.000 učenika osnovnih i srednjih škola iz cele zemlje, u 15 sportskih disciplina, svečano je otvorila predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković uz reči da danas iz Novog Sada šaljemo najlepšu sliku Srbije. I zato što ste vi budući šampioni i budućnost ove zemlje, a ubeđena sam i veliki ljudi, vas draga deco i nastavnici moramo uvek podržati. Važno je napomenuti da su i svi pre vas koji su prenosili sportsku slavu Srbije, takođe jednom bili đaci koji su prve pokrete načinili upravo kroz školski sport. Novi Sad je grad sporta i ponosni smo što organizujemo ovaj veličanstven događaj, poručio je gradonačelnik Milan Đurić. Neka se razgori. Razgori olimpijski plamen, zavijori zastav olimpijskih sportskih igara učenika i neka sve njeni zamak ponese ponosno, pronosi poruku da smo kao zemlja jedinstveni i da su svi gradovi i opštine deo jedinstvene Srbije, deo istog sistema koji posvećeno i sinhrono radi, vodeći računa o svojoj omladini. O značaju olimpijskih igara učenika Srbije govorili su predsjednik Saveza za školski sport Srbije Željko Tanasković i državni sekretar Ministarstva sporta Marko Kešelj. A Ministarstvo sporta i Vlada Republike Srbije će u budućnosti snažno podržavati ovakve i slične manifestacije, jer deco, vi ste ono najvrednije što mi imamo. Olimpijske sportske školske igre učenika Srbije su najmasovniji događaj u našem sistemu takmičenja. Kao takav, pruža mogućnost da pokažete svoju veštinu i da se ostvarite u ovoj oblasti društvenog života. Preko 6.000 dece u 14 sportova plus jedan promotivni sport imaće mogućnost da se ostvari u ovoj oblasti društvenog života, da bude zadovoljan i srećan. Učesnici 12. olimpijskih igara položili su i olimpijsku zakletvu. Da ćemo se takmičiti poštujući pravila igre, odluku sudija, uvažavati protivnika, igrati fer u slavu sporta. Obavezujemo se da ćemo svojim ponašanjem i zalaganjem biti primer drugima i dostojanstveno predstavljati našu školu. Olimpijske igre učenika Srbije, koje se ove godine održavaju u Novom Sadu, traju do 30. maja.